U ukrajinskom napadu na Belgorod poginuo je jedan muškarac, a još pet osoba je povređeno, izjavio guverner tog ruskog grada Vjačeslav Glatkov na svom Telegram kanalu. Prema preliminarnim podacima, jedna osoba je poginula. Muškarac se vozio automobilom kada je eksplodirala granata pored njega, preminuo je na licu mesta od gelera, napisao je guverner, izražavajući saučešće porodici i prijateljima poginulog, prenela je agencija RIA Novosti. Pored toga, četiri osobe su povređene kod pijace, dodao je Glatkov. Dve osobe, muškarac i žena, zadobili su rane od gelera i smešteni su u bolnici. Još dva muškarca su hospitalizovana, naveo je on. A jedna žena koju je geler pogodio u ruku dok je bila u autobusu prebačena je u urgentni centar. Prema navodima Ruskog ministarstva odbrane, Belgorod je napadnut danas u dva navrata. Oko 13 sati ukrajinske snage su pokušale da izvrše napad na ciljeve na ruskoj teritoriji, izvodeći udar iz višecevnog raketnog sistema Vilha, a dežurni sistemi protivvazdušne odbrane uništili su pet projektila iznad Belgorodske oblasti, navelo je Rusko ministarstvo odbrane. Prvi napad se dogodio oko podneva kada su sistemi protivvazdušne odbrane oborili četiri projektila ispaljena iz Aldera, kada je povređena jedna osoba.